Dobrodošli u Umag, slikoviti mediteranski grad na zapadnoj obali Istre, udaljen 10 km od slovenske granice. Ovaj grad je pravi raj gdje će na odmoru uživati aktivni turisti i sportaši, jednako kao i ljubitelji odmora na plaži, sunčanja i ležanja u ležaljci ispod borova. Jedno od prepoznatljivih obilježja ove destinacije je posvećenost sportu i sportskim aktivnostima. Umag je proglašeni europskim gradom sporta, te je tradicionalno domaćin mnogih sportskih manifestacija na svjetskoj razini, od kojih svakako treba izdvojiti teniski turnir ATP Croatia Open, koji se tradicionalno od 1990. godine održava u Umagu. Upravo ovdje je nastala jedna od najljepših teniskih akademija u Europi. U neposrednoj blizini mora, vrhunskih hotela i sjajno uređene okolice, pune zelenila i popratnih sadržaja, Umag Tennis Academy nudi jedinstvene uvjete za učenje, zabavu, ali i ozbiljan rad za profesionalce i one koji bi to željeli postati. Uz tenis je grad Umag poznati kao biciklističko središte za rekreativce, kao i za profesionalne bicikliste. Umaška rivijera je mjesto slikovitih uvala i zelenih šuma, obrađenih vinograda i maslinika, plavog mora i osunčanih plaža. U zaleđu grada Umaga prostiru se prekrasna brežuljkasta mjesta koja skrivaju nevjerojatne vidike, brojne konobe, agroturizme i vinarije u kojima možete kušati tradicionalne specijalitete napravljene od autohtonih namirnica i uživati u bogatstvu okusa i mirisa koje nudi Istra. Možete posjetiti i proizvođače vrhunskih sireva ili svjetski poznatih maslinovih ulja i uživati u degustacijama. Ova čarobna destinacija s ugodnom klimom tijekom cijele godine pruža neprocjenjive doživljaje bez obzira jeste li pustolov, sportaš ili jednostavno ljubitelj prirode. Još jedna posebnost Umaga su plaže. U Umagu se nalaze neke od najljepših i najboljih plaža u Istri, na kojima se ponosno vijori plava zastava. Svaki dan po svom raspoloženju možete birati plažu. Želite li avanturistički ili miran dan? Možete birati hoćete li plaže s pregršt barova i aktivnosti na vodi ili ćete se zavući u hladovinu mirnih plaža, uživati u plivanju i pogledu na beskrajno morsko plavetnilo. Ako volite morske aktivnosti, izaberite neke od ponuđenih prema vlastitim željama. Želite li isprobati nešto novo, okušajte se, ako niste do sada, u golfu. Prekrasna lokacija golf igrališta Golf kluba Adriatic smještena je na Crvenom vrhu kraj Savudrije, nedaleko od Umaga. Kako biste se mogli maksimalno opustiti i uživati u predivnom Umagu, potreban vam je udoban i kvalitetan smještaj. Birajte između luksuznih hotela za goste istančanog ukusa, hotela s unutarnjim i vanjskim bazenima, obiteljski orijentiranih hotela, luksuznih vila, apartmana ili visoko kvalitetnih kampova okruženih bujnim zelenilom koji nude prostrane parcele te mobilne kućice ili bungalove za najam. Pronađite smještaj koji najviše odgovara vašim željama i potrebama. Kada zadnje zrake sunca zagasitim purpurom započnu bojiti horizont, idealno je vrijeme za šetnju ulicama starog grada, pa niz šetalište uz more prepuno barova i odličnih restorana i konoba. Kušajte tradicionalne istarske specijalitete i osjetite svu raskoš mediteranskog okusa i mirisa. Uživajte u gastročaroliji, začinjenoj domaćim maslinovim uljem i zamamnim mirodijama ovoga kraja. Ova prekrasna destinacija pružit će vam nevjerojatno iskustvo i prekrasne uspomene. Dođite u naš komadić raja. Čekamo vas!